U ponedeljak 12. marta u Nišu su boravile delegacije FIBE, Svetske kuće košarke i Košarkaškog saveza Srbije. Razlog dolaska bila je provera Niške dvorane Čair koja će biti domaćin jedne takmičarske grupe na Evropskom prvenstvu u košarci za žene 2019. godine. U delegaciji FIBE bili su direktor takmičenja FIBA Evrope Ljubomir Mandić, zatim direktor Evropskog prvenstva za seniorke za Srbiju Laura Musnug, kao i Sakis Kontos, direktor komunikacija. U ime Košarkaškog saveza Srbije sastanku su prisustvovali generalni sekretar Dejan Tomašević i sekretar Magdalena Kokić. Dočekao ih je generalni sekretar Regionalnog košarkaškog saveza Istočne Srbije Aleksandar Jocić. Da iskreno kažem, ovo i nije klasična inspekcija ili kontrola hale, jer je prošli put kad smo bili prošle godine Košarkaški savez Srbije još imao status kandidata. Međutim, sad je već prvenstvo dodato Srbiji kao domaćinu i Nišu kao gradu, tako da je ovo više poseta dvorane, da krenemo neku operaciju, kako će to da izgleda, da se naprave neki planovi, da se vidi šta treba da se poboljša, promijeni, postavi drugačije. Međutim, mislim da znamo svi da se ovdje dešavalo dosta vrhunskih utakmica i događaja u dvorani, tako da nemamo velike brige, ali ipak tu su detalji koji moraju da se reše. Srbija je sa Letonijom 2019. godine domaćin Evropskog prvenstva za žene. Dve grupe prve faze takmičenja bit će u Letonskoj Rigi, a dve u Srbiji, u Zrenjaninu i u Nišu. Završnica će se odigrati u Beogradskoj Štark Areni. Evropsko prvenstvo za žene počinje 27. juna i traje do 7. jula 2019. godine.